tematska sjednica oko požara u Osijeku, ali i svih drugih odlagališta otpada, je li to nekakav realan problem u Hrvatskoj? To je veliki problem, pokazalo se sada u Osijeku, dakle, da su se gomilale ogromne količine otpada i da je ovaj požar zapravo doveo do jedne ekološke katastrofe u Osijeku, za koju su odgovorni i župan Anušić, ali i vlada. Ovo nije dvojba, evo, Domovinski pokret postavlja dvojbu, je li ovo Anušićev HDZ ili Plenkovićev HDZ, tko je odgovoran? Ja mislim da je odgovornost jednih i drugih. Pazite, župan je dao izjavu da je imao kroz jedno dulje vrijeme saznanja da se tu gomilao, da se tu preko mjere gomilao otpad. Što je poduzeo? Ministarstvo gospodarstva je spustilo na županije da županije same trebaju to kontrolirati. Župan je mogao pozvati državni inspektorat da se ispita što je tu posrijedi. Nije napravio ništa po tom pitanju, tako da je odgovornost, dakle, i vlade, ministarstva gospodarstva, ali i županije, župana Anušića. Tu nema nevinih, možemo tako slobodno reći. A ja ću sada otvoriti ovdje još jedno pitanje. Firma Ivana Vrdoljaka Livit u Belišću, nesnosan smrad, ljudi se žale, navodno nemaju dozvole za prikupljanje otpada, imaju za proizvodnju. To je firma koju je Ivan Vrdoljak, dakle bivši HNS-ov ministar, kupio od PPD-a, od Pave Vujnovca. I postavljam pitanje ovdje, radi ljudi u Belišću i Valpovu, ima li ta firma sve potrebne dozvole? I što radi gradonačelnik Belišća po tom pitanju, što radi županija po tom pitanju i što radi vlada i samo ministarstvo gospodarstva. U Hrvatskoj su ti lobiji, ja sam jednom nazvao neke od tih iz ove sfere bavljenja otpadom, nazvao sam ih otpadnom mafijom, tužen sam. Izgubio sam na sudu, pazite, zastupnik, tako da priča ovo što Plenković sad priča, kada ga vi pitate o Barbariću i tužbi protiv Zvonimira Trosku, tamo kaže ima zastupnik imunitet. Zastupnik nema imunitet jer sam ja izgubio na sudu i morao sam Petru Pripuzu platiti 9000 kuna. Nije nekakav ogroman iznos, ali 9 po 9, tako vas idu ušutkati i da prestanete govoriti o nekim stvarima. Dakle, izgubio sam, dobio sam na sudu u prvom stupnju, na drugom stupnju je završilo u Gospiću, u Gospiću sam izgubio. Tako da priča te da imunitet štiti zastupnike, ne štiti. Dosta je u Hrvatskoj, ajmo ih sad ne nazvat otpadnom mafijom, ajmo ih nazvat onima koji na otpadu dobro profitiraju i tako ugrožavaju zdravlje hrvatskih građana. Mi o tome nećemo šutjeti, tražimo da se propita odgovornost svih onih za ovo što se događalo u Osijeku, ali isto tako otvaram pitanje sada i Belišća, dakle Livita, Ivana Vrdoljaka i Pave Vujnovca.